gdje smo izvršili određene analize, pogotovo nam je dobro došla analiza na osnovu informacije o izvršenju budžeta za 9 mjeseci, gdje smo imali određene parametre, šta smo to ostvarili, šta nas očekuje. Također imali smo i određene ulazne parametre, ulazne planove od službi koje su nama na vrijeme dostavile svoje budžetske zahtjeve. I na osnovu sve te analize, znači, mi smo došli do ovog materijala nacrta budžeta za 2014. godinu. Moram vam reći da smo mi već u oktobru imali jednu radnu verziju nacrta budžeta za 2014. godinu koju smo uputili prema općinskom načelniku. Znači, na osnovu svih tih analiza, svih tih parametara, mi smo utvrdili nacrt budžeta za 2014. godinu u ukupnom iznosu 9.079.310. Također i rashodi su, znači, u istom iznosu 9.079.310, gdje će se za određenu utvrđenu namjenu potrošiti 9.019.310 i za tekuću budžetsku rezervu izdvojit ćemo 60.000 km. U ovom materijalu mi smo vam dali, znači, tabelu budžeta za 2013. godinu rebalansiranog. Također imate tabelu izvršenja budžeta za 1.1. do 30.9.2013. godine. Pa smo onda slijedi tabela budžeta za 2014. godinu i po zakonu o budžetima, projekcije budžeta za 2015. i 2016. godinu i na kraju imate indeks, tako da mislim da imate dosta materijala da možete pratiti kako smo mi sve ovo to planirali i osnovu čega. Ne možemo ga u nedogled odgađati. Moramo se suočiti s ovim problemom koji se tiče cijena usluga našeg komunalnog preduzeća, kome je općina osnivač, kome je općina vlasnik i o kome treba na kraju krajeva da se brine na bazi i svojih procjena, a mogli i na bazi struke, ekonomske zakonitosti i zakonitosti poslovanja firmi u našem vlasništvu. Ako želimo da uništimo firmu, možemo mi donijeti odluke da one rade besplatno i normalno ona u tom slučaju da će oni brzo nestati sa ove privredne scene. Ja neću nikoga objeđivati ni za ni protiv, samo da znate da je ova cijena 1997. godine i da je u njoj niz ovih stvari koje su argumentovane od strane direktora, možda nisu dovoljno jasno da vam kaže, znate šta, nafta je tada bila marka. Tad je struja bila toliko, plin je bio 45 peninga, sada je 2 marke i 30 i tako dalje. Niz ulaznih komponenti na bazi koji se formiraju cijene su se promijenile najviše, a cijena je ostala. Do ovoga vremena u kome se od njih traži da i za plaćenu i za neplaćenu uslugu moraju do 10. mjeseca isplatiti PDV, da moraju na zahvaćenu vodu platiti vodoprivrednu naknadu i da moraju platiti struju za svu pumpanu vodu. Sve više se vode pumpa i treba će još i više u narednom periodu. Iz tih razloga, evo vidim, neka bude da se ovo malo slegne i kod vas, a direktora bih obavezao da povuče, ne bih obavezao, zamolio da povuče ovu tačku danas i da ove sve po tabelama složi, nek složi, pa onda da vidimo šta se zbiva kad ide gore, šta se zbiva kad stoji na mjestu i šta se zbiva kad se ovo popravi. Ja nisam za to da ovo naše uzorno preduzeće vodimo ka njegovoj propasti, ka njegovom sve više gubitku, nego smo sa ove strane da mu pomognemo u ovom svemu, da dođe na zdrave noge, da posluje na ekonomskim principima, a s naše strane mi ćemo njega pomagati. Nije dobio, ništa se u komunalcu ne dobiva, mora se kupiti, znači taj lager koliko je kupljen i mi vidjeći šta se sve zbiva od strane kantona koji je umanjio komunalcu ovu razliku od ekonomske cijene. Znači, kantonalna vlada prizna da nisu ekonomske cijene, jer postoji dokument koga je radio ekonomski fakultet ili ekonomski institut
u ovo vrijeme koji je odredio, koje su to cijene koje su ekonomske. Mi ne moramo vjerovati njima. I tada su i oni, s obzirom da su to puno veće cijene od ovih trenutno važeći, svi gurnuli pod tepih, gurnuli da ne bude njihov problem. Evo, danas više ni kantonalna vlada ne može gurat neko sljedeću. Morala donijeti odluku. Evo, ja sam zato da mi danas malo se upoznamo s ovim problemom i da ga ne guramo pod tepih, nego da ga samo malo odgodimo. Direktora, ne znam, evo možda da tu nesemo takav zaključak, ali direktora obavežemo u narednih 6 mjeseci da nam ponudi ovakav materijal u kome će svi ovi argumenti biti složeni jedan po jedan, pa onda da znamo šta ćete donijeti. Ja ne odlučujem, ja isto kao direktor ispoštovat ću svaku odluku koja se donese ovdje na ovom vijeću. Zahvaljujem. Žao mi je što mnogi od vas nisu pročitali i dokument koji nije bio opširan, naravno. Ja ne mogu sada da pišem tu 50 stranica da vi nešto shvatili. Evo čiste matematike, bez obzira da li ste ekonomski pravnici ili bilo šta. Da 100% bude naplata, to je na godišnjem nivou 140.000 maraka. Komunalac ima prošle godine manjak od 382 km. Međutim, iako vjerovatno ćete reći da to nije vaš problem, samo da znate da se kolektivni ugovor poštuje samo sa 65% u Ekokomunalac. Mislim da malo i oko toga povedete računa. Znači samo 65%. Kako će komunalac kupiti bager, kako će komunalac zamijeniti različite cijevi ako ne budemo imali kakvih sredstava? Na kraju krajeva, kako ćemo mi nadomiriti ovaj gubitak od 200.000 maraka? Znači da ne bude povećanje, da bude 100% naplata. Međutim, svi znate da najmanje 5% naučnih Hadžića stanovništva ne može da plati vodu. Iz objektivnih sujetnih razloga. Znači, socijalni slučajevi koje sam ja pokrenuo i radim, ja ću dostaviti samo naravno u narodnom periodu, koji su tu ljudi koji ne mogu da plati vodu. Ja mislim da, u stvari, vi odlučujete, odlaganje ništa postići nećemo. Samo ćemo postići jednu dubiozu u preduzeću, stvorit ćemo gubitke, a ko je pročitao taj dokument u par stranica, fino lijepo piše da ćemo mi ostatak gubitka nadomiriti bagerima i zimskim održavanjem službe. Ja ne znam šta bi sad trebalo posebno. Da je cijena nafte bila marka 0,5 1997. godine, da je bila 2006. marka 80, mislim, sad je cifre za koliko su za vas bitne. Bitno je sljedeće da mi najmanje godišnje imamo 130.000 maraka koje plaćamo energentima, to je cirka znači na 30%, 45.000 maraka imamo povećanje troškova po osnovu toga. Znači, samo još jedna napomena da imate u vidu da samo poštivamo koliko 65%. Znači, malo da toga razmislite. Ja povlačim prijedlog povećanja cijena sa mojim prijedlogom da do 6 mjeseci dostavim podrobnije podatke, sanacijski plan i sve što je potrebno da bi potkrijepili prijedlog povećanja cijena. Zahvaljujem.